Nerc Bešlagić, jedinstvo stila, novi modeli, profinjena moda, neodoljiva ljepota koja budi požudu. Nerc Bešlagić u Tuzli, Tržni centar Omega 035 262 264 i Tržni centar Sjenjak 035 276 149. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. U prvih 9 mjeseci 2015. godine primjetno smanjenje broja krivičnih djela na području Tuzlanskog kantona. Univerzitetsko-klinički centar Tuzla lider po broju obavljenih transplantacija bubrega. Za poboljšanje uslova rada u školama Tuzlanskom kantonu dodijeljeno oko 130.000 konvertibilnih maraka. Sve manje Roma u Bosni i Hercegovini govori romskim jezikom. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kad glava gori, uzmite Rinostop, najbolje protiv povišene temperature. Rinostop snižava povišenu temperaturu i ublažava ostale simptome prehlade i gripe. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputstvo. Za obavijest o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima na lijek, savjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Vlada Tuzlanskog kantona na vanrednoj sjednici donijela je odluku o izmjeni odluke o esencijalnoj listi lijekova Tuzlanskog kantona. U odluci od 29.10.2015. godine mijenja se esencijalna lista lijekova Tuzlanskog kantona, koja sadrži lijekove koji se mogu propisivati i izdavati na teret sredstava Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Nakon stupanja na snagu odluke o esencijalnoj listi lijekova Tuzlanskog kantona, uočena je na esencijalnoj A listi nekoliko grešaka tehničke prirode, koje je trebalo ispraviti, odnosno izmijeniti tabelarni pregled. Odluka stupa na snagu danom donošenja. Primjenjivat će se narednog dana od dana donošenja i bit će objavljena u službenim novinama Tuzlanskog kantona. Stanje u oblasti sigurnosti na području Tuzlanskog kantona od januara do kraja septembra ove godine je okarakterisano kao dobro. U tom periodu došlo je do smanjenja krivičnih djela za 20% u odnosu na isti period u 2014. godini. Istovremeno je povećan broj saobraćajnih nesreća u kojima su poginule 24 osobe. U tom periodu izvršeno je i 5 ubistava. U prvih 9 mjeseci ove godine smanjen je broj krivičnih djela na području Tuzlanskog kantona. Statistika govori da je u tom periodu počinjeno 3.838 tih djela, što je za 1.000 ili 20,67% manje u odnosu na 9 mjeseci prethodne godine. U istom periodu smanjen je i broj krivičnih djela iz oblasti imovinskih delikata za oko 24%. Podaci su prezentovani na konferenciji za medije u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Ono što nas posebno radi je da je smanjen broj krivičnih djela teških krađa, a to je, kao što znate, provale u kuće, stanove, vikendice, poslovni prostor i tako dalje. Smanjen je broj krivičnih djela krađe i ono posebno što je bitno da je smanjen broj krivičnih djela razbojništva. Smanjen je i broj krivičnih djela koji su počinili maloljetnici. U 9 mjeseci pozitivni su rezultati u oblasti smanjenja privredno-finansijskog kriminala i korupcije, naglašava Šljivić. Tako da imamo zadokumentovani za period januar-septembar 295 krivičnih djela protiv privrednog finansijskog kriminala i korupcije, što je više za 33 djela ili 12,6% u odnosu na uporedni period prošle godine. Istovremeno, u ovom periodu povećan je broj saobraćajnih nesreća u Tuzlanskom kantonu. Od početka godine do kraja septembra u našem kantonu bilo je i 5 ubistava. U jednom kaznenom dijelu je izvršeno dvostruko ubistvo u uporedi sa prošlogodišnjim uporednim pokazateljima, to je za jedna osoba je, dakle, u ovom periodu, da kažem, više podlegla. Značajno je reći da smo mi, djelujući preventivno i operativno, rasvijetlili sva ova kaznena djela. Nedavno je održan sastanak policijskih komesara i ministara unutrašnjih poslova u Federaciji, na kome je navedeno da je stanje u oblasti sigurnosti u ovom entitetu zadovoljavajuće. U tom periodu u Federaciji Bosne i Hercegovine otuđena su 862 motorna vozila i tu su primjetni pomaci kada je u pitanju Tuzlanski kanton. Usporedbi radi, od tih 862 vozila u kantonu Sarajevo je otuđeno njih 578, a u Tuzlanskom kantonu 97 vozila. Procenat rasvjetljenosti je na nivou prošlogodišnjeg.
Danas su potpisani ugovori o uređenju međusobnih odnosa između 8 korisnika koji su od grada Tuzla dobili plac za izgradnju montažnih kuća na lokaciji Kozlovac i UNDP-a. Radi se o korisnicima čije su kuće uništene u poplavama i klizištima u maju 2014. godine. Grad Tuzla u ovom projektu, pored toga što je osigurao placeve za kuće, obavlja izvođenje pripremnih radova koji podrazumijevaju uspostavu komunalne infrastrukture, te radove na priključenju budućih objekata na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Na lokalitetu Kozlovca u toku je završna faza pripremnih radova, nakon čega će uslijediti izgradnja 8 montažnih kuća. Planirani rok za izgradnju u skladu sa vremenskim uslovima je 120 dana. Montažne kuće se rade po sistemu ključ u ruke, saopćeno iz Gradske uprave Tuzla. Univerzitetski klinički centar Tuzla lider je u Bosni i Hercegovini po broju urađenih transplantacija bubrega, kako kadaveričnih, tako i supružničkih. Špekulacije da se transplantacije bubrega ne rade u Bosni i Hercegovini pobijaju zvanični podaci Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Svjedoci smo da posljednjih nekoliko godina sve više građana Bosne i Hercegovine transplantaciju bubrega, da li zbog neuređenosti oblasti transplantacije ili nedostatka entuzijazma, obavljaju u inostranstvu, zemljama Evropske unije. Transplantacija bubrega u Londonu kreće se od 40 do 50 hiljada eura, transplantacija jetre oko 350 hiljada eura. O cijenama organa na crnom tržištu malo se govori, ali su tu i tamo i one poznate. Da li ste znali da se u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla radi transplantacije rožnice, bubrega, jetre, te da na godišnjem nivou armija ljekara uradi 3 puta više transplantacija u odnosu na sve bolničke ili kliničke centre u Bosni i Hercegovini. Stoga se postavlja pitanje zašto, pored dobro opremljenih obrazovanih timova ljekara, borbu za nastavak života nastaviti u drugim zemljama te platiti basnoslovne iznose za zahvat. Ljekari Univerzitetskog kliničkog centra tvrde da je razlog za navedeno prije svega neinformiranost. Javno se na medijima u Sarajevu pojavi, da ne govorim na kojim medijima, ako treba i to ćemo reći, da se te supružničke transplantacije ne rade u Bosni i Hercegovini. Rade se. Što smo malo prije govorili da su komplikovanije, ali ono što trebamo raditi više kroz medije, to je edukacija stanovništva i samo edukacija, jer na neki način obaviješten svijet je drugačije. Prosvjećen svijet će drugačije pristupiti ovom problemu. Svi troškovi transplantacije idu na račun Federalnog fonda solidarnosti. Jedini troškovi za pacijente su onaj prijevoz od nekog gdje stanuju do nas i povratak. Znači sve ostalo plaća, želim da se to zna. U Bosni i Hercegovini oko 3000 osoba trenutno čeka na transplantaciju bubrega. Prema zvaničnim podacima, svakoj četvrtoj život je ugrožen jer zakonska regulativa nije uređena kao u susjednim državama, gdje je svako ko se za života nije izjasnio kao donor potencijalni davalac. U Bosni i Hercegovini oblast transplantacije regulisana je zakonom o transplantaciji organa i tkiva. Međutim, naše zakonodavstvo po svemu sudeći ne ide u korist pacijenata, jer je u pomenutom zakonu sporan upravo član koji se tiče pretpostavljenog pristanka. Naš cilj i jeste da to bude na državnom nivou. Postoje uvijek nekakva politička sustezanja. Međutim, moram da naglasim da je druga kadaverična transplantacija koja je urađena u UKC Tuzla urađena sa kadaverom iz Republike Srpske. U Bosni i Hercegovini vrlo malo novca na godišnjem nivou izdvaja se za unapređenje, edukaciju, ali i uređenje oblasti transplantacije organa, što je zasigurno jedan od razloga zašto neki spas u zadnji čas traže izvan granica naše zemlje. Zakon o transplantaciji i sporni član uskoro bi trebao pretrpiti izmjene i time izbrisati granice koje u oblasti borbe za ljudske živote u Bosni i Hercegovini nisu ni postojale. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla do danas je obavljeno 152 transplantacije bubrega, a u 2006. godini urađene su i prve kadaverične transplantacije. Prije 7 godina urađena je prva supružnička transplantacija, a do danas ih je urađeno ukupno 12. U sjedištu Vlade Federacije Bosne i Hercegovine danas su potpisani ugovori između Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke i kantonalnih ministarstava obrazovanja o sufinansiranju projekata poboljšanje uvjeta rada odgojno-obrazovnih ustanova iz oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja. Ministarstvo je u budžetu za ovu godinu osiguralo 700.000 konvertibilnih maraka i to za 32 projekta koja je kandidiralo 9 kantonalnih ministarstava obrazovanja. Tuzlanskom kantonu dodijeljeno je 133.875
konvertibilnih maraka. Prednost su imali oni objekti koji zbog stanja dotrajalosti ugrožavaju normalno odvijanje odgojno-obrazovnog procesa, područne škole koje rade u otežanim uslovima, odnosno škole s pretežnim ili većinskim brojem učenika iz kategorije manjinskih povratnika ili koji obrazuju veći broj učenika romske nacionalnosti i drugih nacionalnih manjina. Romi u cijelom svijetu danas obilježavaju dan svog jezika. Tako je bilo i u Tuzli gdje je prigodnim programom istaknut značaj romskog jezika. No ono što može zabrinjavati su podaci o broju onih koji zaista i koriste ovaj jezik, zbog čega se, kažu iz udruženja ove populacije, postepeno gubi identitet najbrojnije nacionalne manjine. Prema podacima do kojih je došlo Tuzlansko udruženje Roma, u našoj zemlji samo oko 2-3% Roma koristi romski jezik, dok oko 20-30% njih razumije taj jezik, ali ga malo ili nikako ne koristi. Rečeno je ovo povodom obilježavanja Svjetskog dana romskog jezika u organizaciji Tuzlanskog udruženja žena Romkinja Bolja budućnost. Izloženi su likovni radovi učenika osnovnih škola sa područja Tuzlanskog kantona o tome kako učenici doživljavaju romsku zajednicu. Zakon o nacionalnim manjinama je prepoznao da smo najveća nacionalna manjina u Bosni i Hercegovini, 17 koji se ubrajaju nacionalne manjine. Mislim da smo time što ne govorimo romski jezik i ne upotrebljavamo romski jezik, polako i gubimo svoj identitet. Stoga je po prvi put Tuzlansko udruženje organizovalo program obilježavanja ovog svjetskog dana upravo, kako kažu, zbog ukazivanja na činjenicu da je došlo do velike asimilacije romskog jezika, iako je u akcionim planovima navedeno nekoliko mjera koje bi trebalo poduzeti kako bi se očuvao i upotrebljavao romski jezik. Nastava na romskom jeziku, udžbenici na romskom jeziku, ali postoji i problem zato što mi nemamo obučenih nastavnika, nemamo kadra koji bi držao nastavu na romskom jeziku. Za razliku, dodaje Bajramović, od zemalja u regiji, u kojima postoji čak i televizijske emisije na romskom jeziku. U Srbiji ljudi govore romskim jezikom, čak što više u osnovnim institucijama je zaveden nastavni predmet romski jezik i elementi nacionalne kulture. Za sve građane je neophodno da što potpunije upoznaju život, običaje, jezik i kulturu Roma, ukoliko žele uspješno otkloniti postojeće predrasude o njima i pružiti pomoć pri njihovoj bržoj integrisanosti u naše društvo. Romski jezik predstavlja nedjeljiv dio identiteta romskih zajednica. Svjetski dan romskog jezika obilježava se u znak sjećanja na prvi kongres Roma koji je održan 1971. godine u Londonu. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć je u prepunoj dvorani Mejdana sa 4 gola razlike svladala selekciju Slovačke u prvoj utakmici kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2017. godine. Selektor našeg tima je zadovoljan igrom. Publika je bila ta koja je reprezentativce nosila na krilima pobjede. Naredni cilj je pobjeda protiv Litvanije. Gosti su poveli u drugoj minuti susreta, međutim u trećoj naši rukometaši su izjednačili. Tako su u prvih 10 minuta BH rukometni zmajevi vladali terenom. Igralo se u određenim momentima gol za gol, a prvo poluvrijeme završeno je rezultatom 14:14. Najefikasniji u našem timu u 30 minuta igre bio je Nikola Prce sa 6 pogodaka. I u drugom poluvremenu do jednog trenutka igralo se gol za gol, da bi već u posljednjih 10 minuta susreta naši rukometaši konstantno imali prednost. Od 55. minute imali smo 5 golova prednosti, ali je na kraju utakmica završena sa 4 gola razlike, rezultatom 29:25. Selektor našeg državnog tima zadovoljan je odrađenim poslom. Mi smo bili jako pasivni, posebno u prvom poluvremenu, zato smo primili 14 golova, što je onako neobičajeno za nas. I mučili smo se do kraja utakmice. Na kraju mislim da smo zasluženo pobjedili. Virzim bisschen traurig, dass... Malo su tužni jer su 55 minuta jako dobro igrali. Und 5 minuten haben wir 0-4 verloren und da... I tek u zadnjih 5 minuta izgubili, naravno, sa 4 pogotka razlike i to je za njih tužno, da. Iako je razlika bila 4 gola, oni su zadovoljni i već sad se raduju utakmici u jedni kod njih. Schon jetzt. Najefikasniji u našem timu bio je Nikola Prce sa 8 pogodaka, ali za ovakav rezultat itekako su zaslužni i ostali reprezentativci, što još jednom potvrđuje činjenicu da je za uspjeh potrebna timska igra. Prce je bio majstor igre i majstor dana, to je sigurno, ali moramo znati da nas je stabilizovao Terzić i Vranješ ponovo sa 2 izmjene kad smo se vratili našim starom. Ja sam ih čuvao malo svjesno jer sam očekivao puno bržu igru Slovačke i puno bržeg centra.
Mogu samo reći iz jedne veoma teške i tvrde utakmice da smo izvukli bodove i da se zahvalim našim navijačima jer su nam priredili stvarno veliki spektakl. Marković je meč u Tuzli okarakterisao kao dobro organizovan. Kaže da je publika bila najveći vjetar u leđa u ovoj pobjedi. Vjeruje da će dobar ishod biti i u narednim utakmicama. Želja je revanširati se Litvancima s kojima igramo naredni susret za ne tako davni poraz koji smo pretrpili od njihove reprezentacije. Nema većeg motiva nego revanširati se sad. To nam je glavno, sad moramo potvrditi kvalitet ove grupe. Utakmica sa Litvanijom na rasporedu je 8. novembra u Kaunasu. U našem taboru vjeruju da će i tamo imati dobru podršku sa tribina. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u emisiji Crno i bijelo. Snimak emisije možete pronaći na našem YouTube kanalu. Gledajte nas ponovo u 23 sata. Do gledanja.